mislim da dobro funkcioniramo u sustavu, ja i dalje moram funkcionirati u sustavima, čak i više možda, samo kao vanjski suradnik, to je sva razlika. Nakon završenog studija u Zagrebu, školovanja u Švedskoj i rada u Londonu, Ivan se ipak odlučio vratiti u Hrvatsku. Već 10 godina bavi se 3D animacijom, a njegov status freelancera na tržištu, kaže, dogodio se spontano. Uvijek je percepcija da je vani sve bolje i da teče med i mlijeko, a zapravo je pola-pola. Znači, vani je puno veće tržište, u tom smislu može se naći više projekata i svega, ali se mora uzeti u obzir da su i troškovi života veći. Nezavisnim profesionalcem smatra se svaka fizička osoba koja samostalno i neposredno pruža uslugu ili dostavlja proizvod naručitelju, a rezultat je savjesnog, vještog i temeljitog načina rada, pri čemu je rad honoriran ili se smatra volontiranjem. Kao najveću prednost freelancinga navodi kreativnost i slobodu izražavanja u poslu, ali i organizaciju vremena koje ovisi samo o njemu. Pokušavam dobro izabrati projekte na kojima ću raditi, jer koliko god ja htio ne mogu odraditi sve projekte koje mi se ponude. Kada ste freelancer, onda praktički možete sami kontrolirati čitavu priču, vlastite projekte i možete također i više utjecati na to kako će projekt izgledati. Iako freelancing može biti riskantan zbog problematične birokracije i nepredvidivog angažmana na projektima, zarada može biti veća čak i od hrvatske prosječne plaće. Znači, između nas, ne znam, možda neko vrijeme stvarno nisam imao posla, a u nekom vremenu sam imao hrpu posla. Znači, i cijena mi je varirala. Pa ne znam, možemo staviti onda prosjek, ne znam, 7.000 kuna, 8.000 kuna. Kako bi podržao ljude da rade što žele, Matija je sa svojim suradnicima osnovao Hrvatsko društvo nezavisnih profesionalaca. Danas udruga broji više od 1500 članova. Ono što udruga zapravo želi postići je kreirati programe koje će freelancerima olakšati nekakvu birokraciju svakodnevno, isto tako ponuditi stvari koje će im povisiti kvalitetu života ili njihovu reprezentativnost ili ulaganje u njihovo znanje. Prema posljednjem istraživanju članova udruge, najviše freelancera bavi se kreativnim i umjetničkim zanimanjima, a slijede ih prevoditelji, spisatelji te IT-evci. Unatoč velikom interesu za ovakvom vrstom rada, Matija ne smatra kako bi svi trebali biti freelanceri. Biti freelancer nije lako, možda možemo reći da je uzbudljivo, da je to veliki izazov, ali u konačnici mi moramo biti izuzetno kvalitetni profesionalci i isporučiti kvalitetnu uslugu našim naručiteljima. Udruga planira organizirati usavršavanja i edukacije putem Freelance Akademije, a uskoro bi ovi mladi profesionalci trebali dobiti i vlastiti prostor za rad. Nataša Vidaković, N1, Zagreb.